Ovogodišnja 19. po redu manifestacija za sportske ribolovce Štukijada održat će se u nedjelju 7. aprila na lokaciji Krivića Adi u mesnoj zajednici Lozničko polje. Prema rečima organizatora, prijava ekipa je do 8.30 na dan takmičenja, a nadmetanje u lovu štuki odvijat će se u terminu od 9 do 12 časova. Proglašenje pobednika je u 13, a svi prijavljeni učesnici poštovaće određena pravila. Pre svega moraju imati važeće dozvole za ribolov, a ulovljena riba bit će vraćena u vodu nakon merenja. Obzirom na tehničke stvari i na posao koji je rukovodstvo grada imalo oko izbora rukovodećih organa, došlo je do kašnjenja oko usvajanja budžeta, što je i logično. U tom smislu nisu bili otvoreni ni konkursi za sufinansiranje programa redovnih i posebnih sportskih delatnosti kojima mi pripadamo. Tako da smo u ovom delu godine ostali bez odobrenih sredstava. Ako sredstva nismo dobili, a održimo takmičenje, onda se ona ne mogu priznati po zakonu o budžetskom knjigovodstvu i mi nećemo biti refundirani za te iznose. Pošto svake godine, znate i vi i naši ribolovci, mi održavamo takmičenje u prvoj sedmici mjeseca aprila. To bi u ovoj godini bio 7. april, nedjelja. Mi smo kao rukovodstvo Udruženja sportskih ribolovaca Drina iz Loznice razgovarali i doneli smo odluku da ipak održimo to takmičenje, koje će biti kao i prošle godine na mestu koje se zove Krivić Ada, gdje se nalazi veliki kompleks bara. Vi ste to lepo i snimali prošle godine. I pokazalo se da kod izlovljenih primjeraka i količine samog izlova bilo je opravdano što smo ovo takmičenje prebacili iz mesta Lipnički Šor, separacija, na Krivić Adu. Tako da ćemo i ove godine imati to. Imaćemo, dakle, onu participaciju, odnosno prodaju članskih karata bez kojih se ne može se takmičiti. One će, evo, zbog, ako ni zbog čeg drugog, ono što su dozvole poskupile, mi nećemo poskupiti. Njihova cena i dalje 500 dinara za naše takmičare. S tim što ovog puta ćemo biti nešto skromniji, pa nećemo praviti onaj zajednički ručak, nećemo uzimati onu šatru. Dakle, da skratimo sve te troškove koji su nas inače, koji nas i sada muče, ali ćemo uz pomoć naših sponzora, nešto od naših sredstava koja su zaostala iz ranijeg perioda, nešto od naših ličnih donacija, obezbediti nagrade za najbolje. Kakve će te nagrade biti, da li će biti, verovatno će biti i zahvalnice, bit će neki pehar sigurno za najboljeg, a možda bude kao i uvek neki štap ili mašinica. Tako da koristim priliku da pozovem sve naše ribolovce štukaroše da se pridruže otvaranju sezone izlova na štuku, dakle, koji će biti 1. aprila 2024. Pardon, 7. 2024. na mestu Krivić Ada u kompleksu bara. Podsećamo, na prošlogodišnjoj manifestaciji učestvovalo je oko 27 takmičara, a ulovljeno je 15 primjeraka štuke, od kojih je pobednička bila teška 1650 grama. Loviće se štuka u zakonski propisanim merama, znači od minimum 40 cm. I takmičar je dužan da je sačuva do merenja u što boljem stanju, da bi kasnije mogla da se vrati u vodu. Pobednik se dobija tako što se saberu težina i dužina svih riba, koje je ulovio i po principu gram bod. Svaki takmičar će moći da koristi jedan štap za pecanje na plovak ili varalicu po izboru. Nakon proglašenja pobednika sva ulovljena riba bit će vraćena nazad u vodu.